O poslednjim dešavanjima u glavnom gradu Bosne i Hercegovine razgovaramo sa prvim čovjekom kantona Sarajevo, Suadom Zeljkovićem. Premijeru, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Imali ste jednu oštru izjavu kao osvrt na posljednja dešavanja u Sarajevu. Praktično ste izjavili, ovo je terorizam, ovo ni agresori nisu radili. Ko teroriše Sarajevo i na koga ste konkretno mislili? Prije svega hvala vam lijepo što ste mi dali priliku da pojasnim ono što sam i u cijelosti izjavio i naravno stojim iza toga. Član 201 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u tačici D tačno kaže šta je terorizam. Dakle, sad govorim ozbiljnu stvar. Isključiti vodu, struju ili bilo koji od prirodnih resursa svjesno ili nesvjesno građanima znači odgovornost po ovom članu. Dakle, ljudi koji su na odgovornim funkcijama, direktori javnih institucija koji se bave javnim poslom, moraju dobro znati šta im je i pravo i obaveza. U svakom slučaju štiti interese firme svakako da. Naći sva zakonska rješenja i mogućnosti svakako da. Ali smatrati to nekom svojom osvojenom teritorijom i na određen način bez crpljenja svih zakonskih mogućnosti naplate potraživanja i štiteći interese privrednog subjekta na čijem se čelu nalaze, ne smiju posezati ad hoc za ovakvim rješenjima. I oni posjeduju upravljačku strukturu i oni imaju svog resornog ministra na federalnom nivou i oni imaju svoje nadzorne upravne odbore i ne bi trebalo da se ovakvi tužni dani kao što je bilo prije dva dana u Sarajevu događaju na način da građani trpe nečiji hir. Ovdje prvenstveno mislim na, da budem vrlo konkretan, dakle ja nemam razloga na direktora BH Gasa, na njegove izjave da će on ukinuti isporuku gasa i tako dalje. Ne može on to raditi, on nema pravo to raditi. Dakle, štiteći interese BH Gasa, nalaziti rješenja, pokušati naći šta bi bilo da ja dam naredbu da se zbog duga od 70 miliona kliničkog centra da se obustavi isporuka lijekova. Jel bi to značilo način na koji se komunicira? Dakle, ovo je očit primjer kako pogrešna kadrovska politika u momentu kad se postavljaju ljudi na odgovorna mjesta na neodgovoran način može dovesti do ovakvih stvari. Na to sam mislio. Situacija sa Grasom također nije od juče i vaša vlada je praktično naslijedila ovaj višegodišnji problem. Šta je rješenje za ovog kroničnog, ako tako mogu reći, gubitnika? Evo, cifra je već došla na 100 miliona praktično. Kako ozdraviti javni gradski prijevoz? Složeno pitanje. Ova vlada je, da vas posjetim i vas i naše cijenjene gledaoce, 10 mjeseci. Sačinjena je od 9 različitih političkih subjekata. Za svog mandata povukla je više konkretnih poteza nego možda u prethodnih 10 godina sve vlade zajedno. Za uzvrat smo pomalo anatemisani na način da bi vjerovatno trebali ostaviti sve da funkcioniše na način da niko ništa ne dira. U jednom momentu se ili kaže od svakog reda najbolji je nered, zato što se u neredu najbolje snalaze pojedinci, odnosno pojedine grupe. Gras je tipičan primjer toga. Nekoliko desetljeća se u Grasu vodi određena vrsta politike koja je upravo išla ka tome. Čak su podizane i određene optužnice koje su završile u ladici. Tužilaštvo je veliki problem ove zemlje. Ako ne procesuirate ono što nije dobro, ako ne uradite stvari za koje šira javnost očekuje, a pomalo i zna da stvari nisu dobre, onda kakvu poruku šaljete? Ovo društvo, ova država ne može više ovim putem. Novca jednostavno nema. Evropska unija poručuje i stalno nam šalje poruke takve vrste šta ne može, a mi uporno idemo svojim putem i mislimo da određeni lobiji, pojedinci ili interesne skupine mogu i dalje iz ovog rudnika crpiti nešto na uštrb građana. Građani to moraju prepoznati.
oni jasno moraju znati ko stoji iza populizma, ko stoji iza onoga što se zove politikanstvo, a ko zaista želi raditi, zasukati rukave i zajedno izaći iz ove krize. Nigdje u svijetu, pa u Evropi posebno, situacija nije sjajna. Ali moramo zajedničkim snagama u prvi plan staviti ljude koji znaju, koji hoće, pošteni i česte. Ovo nije zemlja u kojoj su svi okarakterisani kao lopovi, hrsuzi ili nešto što se nalazi sa druge strane zakona ovdje. I tekako ima čestih i poštenih ljudi, ali nemaju šansu da pokažu to svoje poštenje i onda se polako od te demokratije koja nam je zaista data na tanjiru stvara anarhija, a ta anarhija polako na ulicama poprima i daje jedan osjećaj nesigurnosti. Sarajevo je administrativni, kulturološki, sportski, financijski centar i sve stvari koje se u državi dešavaju, najveću refleksiju imaju u Sarajevu. Možete li praktično u jednoj rečenici reći šta je rješenje za Gras? Ima nekoliko rješenja od ovih dosta radikalnih koji se u javnosti spominju do onih stvari koje mogu jednom konsolidacijom ili eventualno prestrukturiranjem ovog preduzeća dovesti do drugog organizacionog oblika. Svakako ćemo morati ići u neka od rješenja koja neće biti jednostavna. Nemojte zaboraviti, dole se nalazi 1740 uposlenih sa njihovim porodicama. To je ozbiljna stvar i mi se ne možemo igrati ni sa funkcijom, ali u isto vrijeme ni sa sudbinama ljudi. Evo, svake sezone imamo i one takozvane plinske traume. Dotakli ste se malo, dakle, toplana BH Gasa, Sarajevo Gasa, dakle, začarani praktično krug. Na kraju imamo i činjenicu da i dobar dio građana ne plaća, odnosno ne izmiruje svoje obaveze. Kako prekinuti ovo vrzino kolo i da nemamo svake godine praktično u oči grijne sezone priču o hoće li biti plina, neće biti plina, pa malo hoće, malo neće? Ma moramo jednom izaći sa tom pričom, naravno objasniti ovaj lanac, treba malo više vremena, ali evo pokušat ću usmjeriti priču. Sve ono što je BH Gas, uprava BH Gasa sa direktorom, izvršnim direktorom uradila u Zvorniku, a loše je uradila u Zvorniku i došla u situaciju da 28 miliona je ostalo nepokriveno, nenaplaćeno, zato su pokrenute krivične prijave u Republici Srpskoj, uprava pokušava nadomiriti u Sarajevu. To ne može. Sarajevo ne može platiti dug Bosne i Hercegovine. Građani Sarajeva ne smiju biti ti koji će plaćati kriminal koji je napravljen u Zvorniku i tako dalje. Pa evo da postavimo i ovo pitanje. Ako je 1.4. cijena ruskog gasa, odnosno isporučioca gasa prema Bosni i Hercegovina, i Hercegovini otišla za 30% na niži. Mm-hmm. Zašto je onda tek u 9. mjesecu smanjeno samo 8%? Je li to politika? Je li to filozofija? Je li to sposobnost? Moramo početi imenom i prezimenom govoriti ko je sposoban, ko zna raditi, ko ne zna raditi, mora se skloniti sa pozicije i ustupiti mjesto onome ko zna raditi. Premijeru, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme i nadam se da ćete ove neke probleme, a veoma velike probleme, početi rješavati barem zbog građana i glavnog grada Bosne i Hercegovine, pa samim tim valjda će se rješavati svi ostali problemi u ostalim krajevima Bosne i Hercegovine. Hvala lijepo za izdvojeno vrijeme. Hvala lijepo.